Svi osmaci koji su stekli uslov za upis u srednje škole polagali su završni ispit iz srpskog jezika i književnosti. Za grad Pirot izašlo je 498 učenika koliko je i steklo uslov za polaganje završnog ispita, a na nivou celog okruga ukupan broj učenika je 774. Danas su polagali srpski jezik, do ovog trenutka sve je proteklo regularno, od jučerašnjeg dana kada su transportovani testovi iz Beograda, do prijema testova, do preuzimanja od strane direktora, organizacije na nivou škola, supervizori, dežurni nastavnici, testovi. Do ovog trenutka nije bilo nikakvih primedbi, niti usmeno, niti u pismenoj formi, da je bilo bilo kakvih incidenata. Kakvi su rezultati, da li je test bio težak ili lak, to vam ne možemo reći, jer tek se sada testovi pregledaju, tako da ćemo to saznati tek u toku sutrašnjeg dana. Sutra će budući srednjoškolci polagati test iz matematike, a preko sutra kombinovani test. Od 9 sati, isto kao i danas, od 9 do 11, kombinovani također preko sutra od 9 do 11, a dešifrovanje učenika će se vršiti tek u sredu kada se pregledaju i kada se urade sva tri testa. Preliminarni rezultati biće 21. juna. Konačni rezultati završnog ispita biće 27. juna, kada đaci mogu predati listu želja. Raspored učenika po školama biće objavljen 7. jula, a 8. i 9. jula je upis učenika u srednje škole. Drugi upisni krug za one koji se ne upišu u prvom krugu biće od 8. do 11. jula.